Proslavljeni bosansko-hercegovački futbaler Meho Kodro novi je selektor fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine. Ovo će Kodri biti drugi mandat na klupi našeg nacionalnog tima, nakon što je prethodno selekciju Bosne i Hercegovine vodio u svega dvije utakmice tokom 2008. godine. Meho Kodro je kao futbaler igrao za Velež, Real Sociedad, Barcelonu, Tenerife, Al Aves i Maccabi iz Tel Aviva. Kao trener je radio u mlađim kategorijama Real Sociedada, a pored angažmana na klupi fudbalske reprezentacije naše zemlje, trenirao je Sarajevo, švicarski Servet te Stade Luzon.